Mladi našu zemlju prije svega napuštaju zbog nemogućnosti pronalaska posla, ali i nemogućnosti dobijanja pristojnih plaća. S tim u vezi jasna poruka iz američke ambasade u našoj zemlji. Političkim liderima u Bosni i Hercegovini poručujem da se fokusiraju na otvaranje novih radnih mjesta, poboljšanje ekonomske situacije i poboljšanje situacije u obrazovanju, a da bi se stvorile neophodne pretpostavke za ostanak mladih u Bosni i Hercegovini. Neophodno je, ističe Kormak, i da mladi u Bosni i Hercegovini budu lideri promjena i zagovornici novih ideja i drugačijih mogućnosti. Nadam se da će mladi razviti osjećaj odgovornosti prema budućnosti države. Sjedinjene Američke Države vjeruju u međunarodno obrazovanje. U redu je otići, ali se isto tako nadamo da će se mladi koji odu i steknu nova iskustva i obrazovanje vratiti u Bosnu i Hercegovinu i time doprinijeti njenom razvoju. Problem odlaska mladih, nažalost, ne počinje i ne završava se sa Bosnom i Hercegovinom. Slična situacija je i u regiji. Treba raditi sa mladim ljudima. Svjedoci smo posljednjih mjeseci i godina da veliki broj mladih ljudi odlazi iz Bosne i Hercegovine, iz regiona. To je zaista postao ogroman problem i moramo ponuditi mladim ljudima nešto drugo, ponuditi im priliku da zajedno sarađuju, da rade zajedno na projektima, da ostvare nešto pozitivno za sebe i svoje lokalne sredine. S tim u vezi pokrenut je USAID-ov projekat Regeneracija, čiji je cilj da kroz različite radionice i interaktivna predavanja educira i osnaži mlade, te im omogući efikasnije djelovanje i zagovaranje novih ideja za prevazilaženje prisutnih poteškoća i negativnih pojava. Projekat je okupio oko 200 učesnika iz 10 BH gradova.